Projekat Inicijativa za socijalno uključivanje starijih osoba, čija realizacija je počela u februaru 2016. godine, implementira se u 5 država regiona – Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Bosni i Hercegovini i Albaniji. Cilj je da se ojača pozicija starijih osoba kako bi učestvovale u donošenju odluka koje se tiču njih, njihove zajednice i društva u kome žive, kao i organizacija civilnog društva koje treba da budu spona između starijih osoba i institucija sistema. Uključivanje organizacija civilnog društva predviđeno je kroz umrežavanje, učenje i razmenu primjera dobre prakse. Naši partneri iz Crne Gore i naši partneri iz Makedonije i naši partneri iz Bosne i Hercegovine su odabrali da dođu u Srbiju i svi su posjetili Srbiju. Partneri iz Bosne i Hercegovine su želi da dođu. Sami su rekli da žele da dođu u gerontološki centar Subotica, jer su čuli da je on najbolji i želi su da vide kakav je kvalitet nege i usluga u gerontološkom centru Subotica i zato smo mi sada ovde. Nevladina organizacija Osmijeh nastoji da pozitivne iskustva zemalja koje su partneri u projektu primeni i u Bosni i Hercegovini, s obzirom na to da je prema rečima Hamdije Kujundžića, predsjednika nevladine organizacije, položaj starijih u ovoj zemlji nije na zavidnom nivou. Problem je to što u stvari u Bosni i Hercegovini imamo jako mnogo nevladnih organizacija, mislim da ima preko 27.000 nevladnih organizacija, ali jako malo se njih bavi starijima. Stariji nisu baš, da kažem, popularna populacija kojom bi se bavili, isto tako nisu kod nas u Bosni i Hercegovini popularni u medijima. U medijima se vrlo malo govori o starijima i mi to pokušavamo promijeniti. U sklopu posete razgovaralo se o mogućnostima buduće saradnje. Ideja da i sa kolegama iz Gračanice, naravno iz pomoć Crvenog krsta na sljedećem raspisu Evropske unije za IPA projekte prekogranične saradnje sa Bosnom i Hercegovinom zajedno pokušamo da apliciramo, napravimo neki kvalitetni projekat. Mi ćemo u tu svrhu svakako kontaktirati i verovatno potpisati sporazum o saradnji sa Domom za stare u Novom Pazaru, koji jeste naša bratska ustanova, da bismo mogli napraviti jedan širi krug partnerstva i da bi ti projekti mogli da imaju veći izgled da budu odobreni. Ilija Đukanović, član gradskog veća zadužen za oblast socijalne zaštite, zahvalio se gostima u ime grada što su za posetu odabrali baš Subotički gerontološki centar, koji je, kako je istakao, lider socijalne zaštite ne samo u Srbiji nego i u regionu i izrazio nadu da će to doprineti unapređenju položaja starije populacije u Bosni i Hercegovini.